Iako je građevinska sezona zvanično završena, na području Tuzlanskog kantona još su otvorena pojedina gradilišta. O projektima Direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona ove godine i planovima za narednu razgovaramo sa direktorom Zijadom Omečićem. Direktore, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i hvala na poziv. Hvala vama, evo još jednom. Kraj je nekako godine, tako vrijeme kad vjerujemo možemo govoriti o rezultatima rada. Koliko ste vi zadovoljni urađenom, evo negdje u konačnici, kakva je ocjena? Pa iako je ova godina bila specifična s obzirom na pandemiju koronavirusa koja je pogodila sve sfere društva, pa tako i privredu, znači nije imuna ostala bila ni direkcija. Mada u manjem obimu i uglavnom u drugoj polovini godine, mi u direkciji smo znači ipak i pored toga uspjeli sve projekte koje smo planirali završiti, a one koje nismo završili, njih je manji broj, smo priveli kraju. Tako da možemo smatrati godinu uspješnom. Isto što želim da naglasim, da smo jedna od možda rijetkih, a možda jedina javna ustanova koja je radila rebalans plana rada, ali u pozitivnom znači smislu. Mi nismo radili rebalans s obzirom na smanjene prihode u negativnom smislu, već smo znači imali 1.200.000 konvertibilnih maraka rebalansa koje smo iskoristili znači za realizaciju drugih projekata. Kažite mi, šta je sve u vašoj nadležnosti, evo da upoznamo gledatelje? Zakon o cestama Federacije Bosne i Hercegovine kaže da postoji nekoliko kategorija cesta. To su autoceste, brze ceste, magistralne ceste, regionalne ceste i lokalne i nekategorisane ceste. Javna ustanova Direkcija regionalnih cesta Tuzlanskog kantona, sama riječ kaže, znači ima u nadležnosti regionalne ceste. Od njih ima 318,20 km, od toga je nažalost još 11,75 km pod makadamskim zastorom. Da. Koji projekti su evo urađeni u proteklom periodu i na šta je najviše nekako stavljan fokus? Pa mi smo u toku 2020. godine stvarno uradili velik broj projekata, međutim među tim se ističe nekoliko projekata koji imaju veći značaj za Tuzlanski kanton. Prije svega mi smo završili rekonstrukciju regionalne ceste 459 Tuzla Dokan Šibošnica, čime smo u potpunosti povezali Tuzlu sa Čelićem asfaltnim zastorom. Također završili smo projekat rekonstrukcije regionalne ceste R456 Previle Humci Šibošnica, također radi se o makaramskom dijelu puta 1 km. Zatim smo uradili rehabilitaciju i sanaciju regionalne ceste R455A Svatovac Zelenika u naselju Ciljuge 3,5 km, a imamo potpisan ugovor na još 3 km. Uradili smo i rehabilitaciju i sanaciju regionalne ceste R471 Lukavac Vijenac Banović 3 km i 400 metara, imamo potpisan ugovor još na 1 km. Također završili smo i kružnu raskrsnicu na ulazu u Živince. Također moram istaći da smo na početku godine imali obaveze iz kreditnih sredstava 5,5 miliona maraka, a na kraju godine evo imamo nešto malo više od 1 milion maraka. Znači ovdje moramo javnost upoznati da je direkcija na osnovu odluke Skupštine 2018. godine podigla kredit u iznosu od 19 miliona i 100 hiljada konvertibilnih maraka. Iz kreditnih sredstava smo znači u potpunosti završili projekat rekonstrukcije regionalne ceste R460 Gračanica, Doborovci, Bukva, Srnice. Pri samom kraju smo još dva izuzetno značajna projekta. Jedan je rekonstrukcija regionalne ceste R469 Živinice, Međaš, odnosno popularnije tri trake. I završili smo rekonstrukciju regionalne ceste R456 Priboj, Rastošnica, Goduš, ostalo još nekih 200 metara zbog neriješenih imovinsko-pravnih odnosa. Također, ove godine smo završili znači i saobraćajnu signalizaciju, uložili smo znači nekih 800.000 konvertibilnih maraka. Mnogo posla zaista je bilo. Evo, kazali smo, iako je građevinska sezona zvanično završena, na području Tuzlanskog kantona još su otvorena pojedina gradilišta. Kažete nam o čemu je riječ? Pa kada zvanično krene zimska sezona, to je znači 15.11. sva radilišta koja su otvorena se konzerviraju, odnosno zatvaraju. I to zatvaranje traje sve do kraja zimske sezone, odnosno do 15.3. Međutim, evo, već nekoliko godina nama vremenski uslovi dozvoljavaju nastavak radova i tako mi ovih dana imamo 3 ili 4 čak gradilišta. Uglavnom, to su pripremni radovi, znači zemljeni radovi. Ono što je bitno istaći da ne bi trebalo doći do
asfaltiranja koji zahtijevaju, znači, temperature iznad 5 stepeni. Da. Kako evo teku radovi, kad očekivati kraj? Pa svi radovi teku u predviđenom dinamikom, a kada ćemo završiti radove zavisi ne samo od nas, već i od vremenskih uslova na terenu. Da, svakako. U toku, ako se ne varam, rekonstrukcija regionalnih puteva Srebrenik, Olahovica i Dokanjarić, a uz put Živinice, Banović i kod separacije gradi se i pešačka staza. Jesam li pravo? Tako je. Naveli ste tri projekta koja su u toku ili su pri kraju. Radi se, znači, o rekonstrukciji regionalne ceste R461A, Gračanica, Orahovica, Srebrenik. Radi se o dionici u Gornjoj Orahovici, nekih 400 metara. Vrijednost projekta je 350.000 konvertibilnih maraka. Zatim radimo na rehabilitaciji i sanaciji regionalne ceste R459, Tuzla, Dokanj, Šibošnica. Radi se kod škole u Doknju. Vrijednost projekta je 500.000 konvertibilnih maraka i zanimljivost ovog projekta je što uz rehabilitaciju radimo i sanaciju dva klizišta. Uh-huh. I treći projekat koji ste naveli je izgradnja pješačke staze na regionalnoj cesti R469 Živinice Međaš. Radi se o projektu vrijednom 180.000 konvertibilnih maraka i radi se o projektu koji je značajan iz tog razloga što je lokalna zajednica više puta ukazivala na problem ove dionice gore, znači radi se preko puta separacije rudnika o toj dionici. I znači lokalna zajednica je više puta ukazivala na problem s obzirom da se tu nalazi blizu škola. Evo, na ovaj način mi ćemo sigurno poboljšati sigurnost saobraćaja na ovom području. Da, svakako. Direkcija regionalnih cesta Tuzlanskog kantona ove godine je završila, ako se ne varam, 10 projekata prenesenih iz 2019. godine i 13 projekata planiranih za 2020. godinu. Veoma uspješno, reklo bi se, evo, kada govorimo o novčanim sredstvima, koliko je onako generalno uloženo? Pa veoma je teško reći tačnu cifru. Uh-huh. S obzirom da je 10 projekata koji su završeni iz 2019. godine, znači ugovori potpisani ranije, znači 2018. i 2017. i ranije. Ali evo, što se tiče 2020. godine, samo u rekonstrukciju, znači sanaciju regionalnih cesta, uloženo je preko 8 miliona konvertibilnih maraka. Da. Kažete mi, koji je najskuplji projekat ove godine? Najskuplji projekat ove godine u planu rada direkcije je rekonstrukcija i rehabilitacija regionalnog putnog pravca R456B Teočak Privoj. Tu radimo također i izgradnju trotoara. Radi se o projektu vrijednom 1.600.000 konvertibilnih maraka. Radovi se trenutno izvode. Izvođač je uveden u posao krajem 9. početkom 10. mjeseca i sve ide u planu planiranom dinamikom, da, svakako. Kažete mi, kakve su reakcije građana? Evo, imate li te prve informacije sa terena? Imamo li negdje razumijevanja za sve to što se dešava? Pa vidite, građani kao građani, znači kao i u različitim segmentima, tako i ovdje ima i različitih i mišljenja i ponašanja, ali sve u svemu mi imamo veoma korektan i dobar odnos sa građanima i nemamo značajnijih i većih problema. Da, sve je to negdje i za dobrobit svih nas, svakako. Bitan zadatak vam je povjerila i vlada Tuzlanskog kantona, to je sanacija lokalnih cesta, je li tako? Tako je, znači vlada je krajem 10. odnosno početkom 11. mjeseca donijela odluku o finansiranju rehabilitacije i sanacije lokalnih i nekategorisanih cesta u iznosu od 1.000.000 konvertibilnih maraka. Direkciju regionalnih cesta je zadužila da implementira ovu odluku. Mi smo poslu pristupili krajnje ozbiljno, uradili smo javnu nabavku. Evo, sada su već u veliko izvode radovi na terenu. Radi se, znači, o 21. projektu koji je raspoređen na 8 gradova i općina Tuzlanskog kantona. Neke projekte smo već i uspjeli završiti. Tako smo završili u Gračanici projekat dionica Stjepan Polje Malešići. U Srebrniku smo završili dva manja projekta. Radi se o projektima u Potpeći i Bjelavama. Također smo završili možda najveći možda projekat po iznosu para. To je projekat u mjesnoj zajednici Pasci koji pripada gradu Živinice. I evo, pri kraju smo i također dva ili tri projekta u gradu Gradačcu. Sve u svemu odluku, mi radimo svoj posao po nalogu vlade kvalitetno i bez problema. Da. Što možemo kazati o prekategorizaciji cesta u toku 2020. godine?
Vlada federacije, znači nekada sredinom godine, ne znam tačan datum, donijela odluku o prekategorizaciji 5 lokalnih cesta u regionalne ceste. Radi se o sljedećim putnim pravcima: Brnjik, Humci, zatim Doboj, istok Lokotnica, Kapetani, zatim put prema Međunarodnom aerodromu Tuzla, zatim Priboj, Teočak i na kraju i Kalesija, Medvjeđa Sapina. Šta tu u stvarnosti znači? Znači, direkcija je u proteklom periodu, znači nekih zadnjih 10 godina, radila zimsko i redovno održavanje na ovim putnim pravcima s obzirom na odluke ranijih vlada da su ovo ceste od značaja za kanton. Međutim, ovaj izraz i pojam značaja, ceste od značaja za Tuzlanski kanton, zakon ne poznaje. Tako sad, ovom odlukom o prekategorizaciji cesta je ozakonjeno ovo faktički. Osim toga, znači, sad su se stekli uslovi za investiciono ulaganje ove ceste. Evo, mi imamo primjer, znači već radimo ove godine Priboj Teočak cestu, a ima također u planu rada je ove godine bila i cesta Klokotnica Kapetani. Da. Rađeno je, jel tako, i na sanaciji klizišta, a protekli period ostavio je velike posljedice. Evo, kako ste se snašli u tom pogledu? Pa tako je, znači u pravu ste, u proteklom periodu je se pojavio veći broj klizišta na području Tuzlanskog kantona. Mi smo određeni broj klizišta sanirali, međutim određeni broj i nismo sanirali zbog velikih imovinsko-pravnih problema. Ono što moram istaći, ova klizišta, znači koja nisu završena, nisu ugrozila saobraćaj, nisu ugrozila putnički saobraćaj i teretni. Da. Koliko klizišta je sanirano i koliko sredstava je potrebno bilo? Pa mi smo ove godine završili 4 ili 5, znači sanacija klizišta. Kad govorimo o sanaciji klizišta, moramo znati da postoje određeni putni pravci na kojima su intenzivna pojave klizišta. To je putni pravac Sapna, Priboj, Raslošnica. Mi smo ove godine tamo završili, znači, 2 ili 3 projekta. Radi se o iznosima od 40.000, zatim iznosima od 55.000, iznos od 125.000. Također završili smo sanaciju klizišta na regionalnoj cesti R471 Lukavac, Vijenac, Banović u iznosu od 55.000 konvertibilnih maraka. I ono najveći sanaciju klizišta ove godine smo uradili na putnom pravcu R459 Tuzla, Dokanj, Šibošnica, gdje je vrijednost sanacije klizišta bila 250.000 konvertibilnih maraka. Recite mi, kakve prihode očekujete za narednu godinu? Pa što se tiče prihoda, oni su već u 2020. godini bili manji u odnosu na 2019. po našoj procjeni nekih 10%. Tako da mi očekujemo i u 2021. godini tu tendenciju, znači pada, znači između 10 i 20%. Da, vjerujem da se intenzivno evo radi i na planu rada za 2021. godinu. Šta će biti evo obuhvaćeno, na čemu će biti fokus? Tako je, Upravni odbor Direkcije regionalne cesta je prošle sedmice usvojio plan rada koji je sada na mišljenju u ministarstvu i bit će upućen prema vladi Tuzlanskog kantona veoma brzo. Ono što je osnovna karakteristika plana rada za 2021. u odnosu na 2020. su značajno manja sredstva za rekonstrukciju. Ali evo, opet mi smo našli, znači, određene projekte za koje smatramo da su najbitniji trenutno za Tuzlanski kanton, odnosno naša misija, vizija direkcije je asfaltiranje svih makadamskih puteva. Tako imamo, znači, predviđeno planom rada za 2021. godinu rekonstrukciju regionalne ceste 455A Svatova-Zelenika. Radi se o kilometari 200-300 metara u naselju Zelenika, radi se o makaramskom dijelu puta i imamo još nastavak rekonstrukcije regionalne ceste 456 Previle, Humci, Šibošnica, također se radi o makaramskom dijelu puta. Zatim smo predvidjeli rekonstrukciju regionalne ceste 458 Gornja Tuzla, Površnice, Lopare. I na kraju treba istaći da smo također predvidjeli i nastavak rekonstrukcije regionalne ceste 460 Gračanica, Bukva, Doborovci, Crnice. Ostalo još 520 metara da završimo rekonstrukciju ceste koja pripada gradu Gradačcu. Također treba reći da smo predvidjeli oko 800.000 konvertibilnih maraka za saobraćajnu signalizaciju i predvidjeli smo oko 400.000 konvertibilnih maraka za sanaciju klizišta. Radi se o jednom klizištu koji se nalazi na između Kalesije i Sapne, koji je duži niz godina problem na ovom putnom pravcu.
Kakve su zapravo projekcije federalnog ministarstva? Pa projekcije federalnog ministarstva su, kao što sam već rekao, znači da će i sljedeća godina biti pad prihoda javne ustanove Direkcija regionalnih cesta, s tim što su oni još rigorozniji bili od nas, pa tako čak predviđaju pad i veći od 20% u odnosu na 2019. godinu, pošto nam je ona... Da. Na području Tuzlanskog kantona preostalo je još nekoliko makadamskih puteva koje treba asfaltirati, ako se ne varam. Pa tako je, sad smo rekli, znači da je jedna od misija i ciljeva direkcije asfaltiranje svih makadamskih puteva u što skorije vrijeme. Direkcija ima trenutno 11,75 km tog makadamskog puta, ali on se nalazi na samo dva putna pravca. To je Svatovac-Zelenika, R455A i Previle Humci Šibošnica R456. Znači, evo, mi ćemo već ove godine uraditi dodatno još 2,5 km, tako da će ukupno makadamskog dijela puta već biti ispod 10 km. Da. Kažite mi, koji su to generalno problemi sa kojima se negdje suočavate u svom radu? Pa evo, ja sam više puta spomenuo toku ovog našeg razgovora, najveći problemi su, znači, imovinsko-pravni prirode. E sad, ovdje moram, nažalost, istaći jednu konstataciju. Ti problemi imovinsko-pravne prirode nisu vezani samo za odnose sa građanima. Znači, evo, mi ovu godinu dana, kako sam ja u direkciji, sam primijetio da pojedine općine i gradovi, nažalost, imaju vrlo sporu administraciju, tako da naši projekti čekaju po 3-4 mjeseca zbog neažurnosti tamo nekog administrativnog radnika koji jednostavno ili nema vremena ili ima nekih drugih prečih obaveza, i onda naš projekat stoji 3-4-5 mjeseci, ne znam, zbog pola sata posla. Nažalost, tako je. Evo, ja bih ponovo apelirao na sve i općine i gradove da prilikom rješavanja predmeta iz direkcije uzmu pod urgenciju. Nemam šta drugo da kažem. Evo, nastupila nam je zima, jel tako? I to za vas negdje u konačnici znači možda više i posla, jel tako? Šta u stvari zimsko održavanje znači? Zimsko održavanje. Zimsko održavanje znači održavanje prohodnosti puteva u zimskom periodu, odnosno, znači, mi imamo, tu imaju dvije faze, tako da kažem, znači ti održavanje, zimsko održavanje se radi na osnovu pravilnika o održavanju javnih cesta Federacije. Imamo dvije faze. Prva faza je, znači, određivanje punktova, zatim uklanjanje snijega, sprečavanje klizavosti kolovoza, zatim postavljanje bočnih onih kolaca, zatim uklanjanje vozila i informisanje. U drugoj fazi se radi uklanjanje posipnog, znači, materijala sa kolovoza, iz regola, sa trotoara, znači slivnika, šahtova, i njihov odvoz na deponiju kod izvođača, i krajnji rok je 15.4.2021. godine za ovu godinu. Pravilnikom o održavanju javnih cesta Federacije već smo rekli da imaju, znači, četiri faze pripravnosti, znači, izvođača radova, a to zavisi od vremenskih prilika. Da, vjerujem, evo, da ste spremni za taj dio. Jesu li potpisani ugovori sa izvođačem? Ugovori su potpisani, znači, prije nastupanja zimske sezone. Ti pojedinačni ugovori sa 8 izvođača, znači, na osnovu okvirnog sporazuma koji mi imamo potpisanog još iz 2018. godine i koji traje do 2022. godine. Naravno, nadzorni inženjeri iz direkcije su prije potpisivanja, znači, ugovora izvršili kontrolu pripremljenosti izvođača radova u smislu, znači, da li imaju sve punktove osposobljene, potrebnu mehanizaciju, ljudstvo, posipni materijal, i nakon toga smo, znači, išli u potpisivanje ugovora. Da. Recite mi, na kojim cestama se održavanje odvija konstantno, kontinuirano, na kojim je to slabijeg intenziteta? Pa evo sad, unutar regionalnih cesta, mi imamo ponovo još dvije vrste regionalnih cesta. Imamo regionalne ceste prvog reda i regionalne ceste drugog reda. Regionalne ceste prvog reda su one ceste koje prolaze kroz naseljena mjesta i koja vežu, znači, dva grada ili dvije općine, i naravno prilikom, znači, održavanja puteva, pogotovo zimskih održavanja, one imaju prioritet u odnosu na regionalne ceste drugog reda. To su uglavnom ceste koja ne prolaze kroz naselje, odnosno koja su makadamskog tipa, i one se, znači, dolaze na red tek nakon
prohodnosti puteva ove regionalne cesta prvog reda. Da, svakako da u svemu tome, jel tako, i građani ispred svako svog doma treba da čisti ulaz kako bi negdje u konačnici svi doprinijeli toj boljoj prohodnosti. Pa naravno, građani uvijek i uveliko mogu, znači, pomoći svojim radom u rješavanju problema, a na kraju krajeva na sve i zakon obavezuje. Da, evo još jednom apel svima njima, a meni još prostije da vam se zahvalim što ste bili naš gost. Hvala vam, dakle, na svemu i evo sretnom daljem radu. Hvala vama.